da, da li su se oni njenom izbredili? Nisu, postali su konstantni. Da prihvaćimo koordinatni sustav za našu česticu, pa ona putuje u prostoru, pa radijalna koordinata je ovo što smo se definirali na poči, da li dolazi do promjene koordinatnog sustava? Da, u svakom trenutku se koordinatni sustav promijeni, a sa promjenom koordinatnog sustava se onda promijenju i što? Jedinični vektori, doduše ne po iznosu, oni su i dalje jedinični, ali se oni zakreću. Ovo je znači upravo vele koliko će iznositi te promjene, znači koliko se oni imaju u zemlji. To je naprosto